Mi ćemo se sada slikom preseliti u Tivac kod koleginice Ljiljane Ljesar i ona će da nam da odgovor kada će biti završena izgradnja okretišta kod školskog centra. Ljiljana, dobro jutro. Dobro jutro, Bojana, tebi i Sifta i svim poštovanim gledalcima. Na teritoriji opštine Tivat u toku adaptacija i modernizacija saobraćajnica kako u gradu, tako i van grada. Mi se, kao što si rekla, trenutno nalazimo na okretnici između dvije škole. Radovi su u toku, a završetak se očekuje uskoro. No, više detalja reći će mi Vladan Brguljan, direktor Direkcije za investicije u okviru opštine Tivat. Dobro, gospodine Brguljan, evo, da li će se probiti rok od 30 dana kako se očekuje da se završi ova okretnica? Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Hvala na pozivu i hvala na interesovanju. Nadamo se da neće biti probijeni rokovi. Trenutno dinamika izvođenja radova je po planu ide. Nadam se za 15 do 20 dana da će kompletna ovaj dio saobraćajnice, odnosno okretnica, biti završena. Požurit ćemo naravno i radovi su trenutno se obavljaju da bi bili završeni prije početka sezone, odnosno školske godine. Tako da nadamo se da ćemo i ovo šprekirati u listi kapitalnih investicija opštine Tivat. Šta je do sada završeno? Za sada završeno je, kao što znate, opština Tivat ove godine obezbedila je rekordan budžet za kapitalne investicije u iznosu preko 15 miliona eura. Jedna od najvećih stavki je svakako saobraćajnica MR2 na putu prema Lušici u vrijednosti od 1 700 000 eura. Radovi su tamo završeni. Trenutno se rade dio saobraćajnice koji finansira Lušica Development. Završena je nova saobraćajnica u Donjem Seljanovu, vrijednosti od 520 000 eura. Dvije saobraćajnice u naselju Kava u ukupnoj vrijednosti oko 320 000 eura bi trebalo uskoro da bude završene. Ima na desetine još dosta značajnih, finansijski ne toliko velikih, ali jako značajnih investicija kao što je kružni tok Helade, kao što je rezervoar u Mrčecu koji je u potpunosti rekonstrukcija završena, kao što je upravo prije par dana završena postavljanje javne rasvjete na putu od kružnog toka Kotor do kružnog toka na Solilima. Tako da ima dosta projekata. Trenutno, osim ovog gradilišta, radi se rekonstrukcija krova na gradskoj kapeli. Radimo adaptaciju Centra za kulturu u Đuraševićima za potrebe škole. U narednom periodu trebalo bi da počne izgradnja škole u Radovićima. Taj projekat finansira Ministarstvo za kapitalne investicije. Imamo dosta još u planu od, ne znam da li od sredine septembra planiramo neki novi investicioni talas. U planu je svakako nova saobraćajnica u Cacovu. Prošlo nam je konačno tender i dobili smo izvođača. Vrijednost radova oko 380 000 eura. Ovdje u glavnom gradskom parku potrebalo da počne postavljanje javne rasvjete. Vrijednost je oko 350 000 eura. U sredinu septembra trebalo bi da nastavimo sa adaptacijom, modernizacijom i asfaltiranjem postojećih saobraćajnica. Vrijednost radova je oko 1 000 000 eura. Jedan dio smo počeli u junu, međutim zbog početka turističke sezone te radove smo za sada stopirali. Tako da imamo dosta još stvari. Trenutno radimo na pripremi projektne dokumentacije i tenderskoj dokumentaciji za cjevovod za rezervoar u Gradiošnici. To je jako bitna kapitalna investicija koja bi riješila dosta snabdijevanje vode, stabilizovala snabdijevanje vode za opštinu Tivat. Koliko je ona vrijedna? Pa trenutno imamo samo projektni iznos, oko 480 000 eura je rebalansom budžeta predviđeno da započnemo taj dio i nadam se da ga i završimo do kraja godine. Trebalo bi također da krenemo konačno u izradu lungomare šetilišta u Belanama. Nadam se, tu je rebalans budžeta predviđeno iznos od 500 000 eura. Nadam se da ćemo da uskoro krenemo. Jako značajno je, za 20 dana trebalo da bude raspisan međunarodni tender koji raspisuje Vodacom. Radi se o vodovodnoj kanalizacijom mreži, radi se o kreditnom aranžmanu koji je opština Tivat sa KfW bankom potpisala. Iznos tendera će iznosi 7,3 miliona eura. Nadamo se da će brzo izvođač biti izabran i da ćemo do kraja godine početi sa radovima.
Vi ste već pola godine u direkciji za investicije. Puno posla iza vas, ali puno posla vas i očekuje. Pa, dosta izazovno, naročito kada velika sredstva su u pitanju. Dosta duži vremenski period u opštini Tivat nije imali neke veće kapitalne investicije, tako da imamo dosta posla. Nadamo se da ćemo ispratiti dinamiku i da će narod na kraju biti zadovoljan, što najbitnije. Da, koliko će sve ove investicije u stvari, koliko će uticati na bolji život građana Tivta? Nadam se da hoće. Sad, ključno nam je da vidimo i da radimo na rasterećenju saobraćajnih gužvi koje su enormne. Imamo razgovore neke sa ministarstvom za saobraćaj koje je obećalo eventualno za iduću godinu da razmišljamo o početku čak i izgrade bulevara kroz opštinu Tivat. Mi smo sada pripremamo projektnu dokumentaciju, elaborate za eksproprijaciju kako bi sve omogućili da taj projekat može brzo da ide. Radimo na povezivanju gornjih naselja, konekciju da bi lokalno stanovništvo lakše moglo da napravi komunikaciju, da ne zavise da izlaze na glavnu magistralu za svoje potrebe. Tako da, jako izazovno, nadamo se da ćemo da će dinamika biti dobra i da ćemo napraviti na kraju dobar rezultat. Nadamo se i mi, i od svega što ste mi nabrojali, šta bi vi izdvojili ovako kao najvažniju kapitalnu investiciju od kada ste u direkciji? Najvažnija kapitalna investicija? Pa, ne znam, ima dosta. MR2 imali smo velike probleme, imali smo problema sa izvođačima, imali smo problema sa koronom, imali smo jako kompleksan projekat koji je na kraju iznosio 3 puta više nego što je prvobitno bilo planirano. Tako da, s obzirom da smo ga rekordno završili u roku od 40 dana, to je nešto što stvarno možemo da se pohvalimo i da budemo ponosni. Hvala vam, gospodine Begulja, na izvenom vremenu i želim vam svaki uspjeh u radu. Hvala vam puno. Hvala vam i danas idućom priliku da ćemo imati još tema za razgovor i završenih projekata. Hoćemo. Hvala vam još jednom.